Po 10. put ugostila je Banja Lučka energija najbolje karatiste iz zemalja regiona. Bila je to još jedna lijepa prilika da se naš grad i naši karatisti predstave u najbolje mogućem svjetlu, nakon što su se upravo karatisti energije okitili medaljama na svjetskom prvenstvu u Turskoj. Kaže predsjednik kluba Branko Drajić, naglasivši da bi ova karate smotra bila još pompeznija da se kalendar događaja nije poklopio sa organizacijom Balkanskog prvenstva. Pa imamo oko 500 takmičara i 650 kategorija prijavljenih iz 6 zemalja, uglavnom zemlje okruženja i Mađarska. Ovaj put su došli i mogu da kažem da je sigurno to upola manje od onoga što bi bilo, s obzirom kakav rejting ova manifestacija uživa, međutim ispriječilo je se tu Balkansko prvenstvo koje se održava u Baru za kadete juniore i U21 seniore u Crnoj Gori u Baru. I pored svega toga, 10. energija Grave karate klub bio je odlično posjećen, a učesnici su bili oduševljeni organizacijom. Slovenci su ovdje po drugi put i kažu da su impresionirani organizacijom uz dobre rezultate koje su na takmičenju napravili. Sada smo tu drugi put i prvi put nam je bilo stvarno dobro, tako da smo se zbog toga i vratili. Rezultati su bitni, ali najbitnije je da dobro radimo. I dobro smo počeli, evo već je prva, naša članica je već prva, tako da pobjedila i nadam se da će biti dalje sve tako. Bilo je ovo između ostalog odlična prilika da vidimo neke nove mlade nade karate sporta. Jedna od njih je 9-godišnja Nikolina Dojčinović iz Gradiške. Na pitanje zašto je baš odabrala karate, Nikolina odgovara. Svidio mi se zato što mi je brat trenirao taj sport, pa se meni svidio kad je on vježbao kod kuće, pa sam i ja onda htjela da vidim kako je. Ideš li na takmičenja? Kako je to kada se družite i takmičite? Idem na takmičenja, baš mi bude lijepo inače. Da li si do sada osvajala neke medalje? Jesam. Kada i gdje? Išla sam na takmičenje u Banja Luku, u Prijedor. Karate Kup Energija Grave već postao tradicionalna manifestacija. Ove godine okupio je blizu 500 učesnika iz raznih zemalja. Grad Banja Luka podržao organizaciju ovog turnira.